Ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 4. novembar 2020. Prema poslednjim podacima, u Srbiji je 6 osoba preminulo od posledica zaraze koronavirusom, a zabeleženo je 2412 novih slučajeva. Najveće žarište virusa je u Beogradu, a epidemiolog i član kriznog štaba dr. Predrag Kon rekao je za RTS da je situacija u Beogradu nepovoljna s tendencijom pogoršanja. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je posle sastanka sa direktorima COVID bolnica naveo da će od petka ceo kliničko-bolnički centar dr. Dragiša Mišović preći u COVID režim, a da će posle toga u COVID sistem preći i KBC Zemun. Upozorio je zbog velikog dnevnog broja prijema COVID pacijenata u bolnice da preti opasnost da se iscrpe kapaciteti zdravstvenog sistema jer ne postoji neograničen broj obučenog zdravstvenog osoblja. U osnovnim školama u Beogradu na današnji dan koronavirus je potvrđen kod 32 učenika i 14 zaposlenih, a premijerka Ana Brnabić kaže da su trenutno škole najbezbednija mesta i da se ne planira njihovo zatvaranje. Ona je rekla novinarima u osnovnoj školi Kneginja Milica, gde je prisustvovala doniranju pametne klupe, da bi u ovom trenutku bila najveća greška prekidati rad škola i preći na online nastavu, jer, kako navodi, u tim obrazovnim ustanovama postoje najkontrolisaniji uslovi. Ne nameravamo da dalje pooštravamo mere, kaže premijerka Ana Brnabić i navodi da će se izmenama zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti uvesti mandatne kazne za nepoštovanje preventivnih mera i biti poboljšana inspekcijska kontrola. Potpredsednik vlade i ministar odbrane dr. Nebojša Stefanović zahvalio se danas prilikom obilaska vojnih COVID bolnica u Novom Sadu i Beogradu svim ljudima koji danonoćno rade na otklanjanju posledica COVID-19, pre svega lekarima, medicinskim sestrama i tehničarima, i naglasio da kao građani Srbije imamo dužnost da pomognemo ovim ljudima. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici, zvanično registrovanih zaraženih virusom COVID-19 na teritoriji opštine Stara Pazova je 9. Pretpostavka lekara iz Doma zdravlja je da je taj broj veći, budući da se određeni broj pacijenata sa blagim simptomima samo izoluje i ne prijavljuje u COVID ambulante. Do povećanja će sigurno doći jer smo u blizini Beograda kao velikog žarišta. Čak i susedna Inđija ima 3 puta više zaraženih, ukupno 28. U obe COVID ambulante u Staroj Pazovi i Krnješevcima dnevno se javi oko 80 pacijenata. U vreme letošnjeg razbuktavanja zaraze prijavljivalo ih se i do 120 na dan. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su NV starog 22 godine zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela teška krađa u pokušaju i teška krađa. Policija je zatekla osumnjičenog i jednog 20-godišnjaka prilikom provale u vikendicu na području Stare Pazove. Kako se sumnja, oni su prošle nedelje provalili u još jednu vikendicu iz koje su ukrali zlatni nakit i preprodali ga u Beogradu. NV je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Protiv 20-godišnjeg mladića biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji u saradnji sa poreskom policijom podneće krivične prijave nadležnom tužilaštvu protiv dvojice muškaraca starosti 26 i 27 godina sa područja Sremske Mitrovice i 38-godišnjaka sa područja Inđije zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Prilikom kontrole kombija kojima su upravljali osumnjičeni, policija je pronašla ukupno 6.000 litara evrodizela i 2 pumpe za pretakanje goriva bez potrebne dokumentacije. Vrednost zaplenjenog goriva procenjuje se na oko 840.000 dinara.
Predsjednica vlade Ana Brnabić razgovarala je danas sa ambasadorom Nemačke u Srbiji Tomasom Šibom, koji je pohvalio napredak Srbije u oblasti ekonomije, posebno tokom krize izazvane pandemijom koronavirusa, i obećao dalju podršku njegove zemlje u otvaranju novih poglavlja. Šib je premijerki Brnabić uručio čestitku nemačke kancelarke Angele Merkel za novi mandat i poželeo puno uspeha u budućem radu, saopštila je vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Član glavnog odbora SNS Petar Petković rekao je danas da je Srbija iskreno posvećena dijalogu Beograda i Prištine, svesna da Kosovo i Metohija ne može zauvek ostati zamrznuti konflikt, i pozvao političke aktere u našoj zemlji da ne stvaraju konfuziju u domaćoj i stranoj javnosti, interpretirajući na pogrešan način namere Beograda u procesu normalizacije odnosa sa Prištinom. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici donela niz zaključaka o pribavljanju medicinske opreme u javnu svojinu autonomne pokrajine Vojvodine za potrebe više instituta opštih i specijalnih bolnica, domova zdravlja i zavoda za javno zdravlje u Vojvodini. Između ostalog, donet je zaključak o pribavljanju u javnu svojinu medicinske opreme u vrednosti do 27 miliona dinara za potrebe Instituta za onkologiju Vojvodine. Institutu će biti nabavljen aplikator za brahiterapiju kao i portabilni ultrazvučni aparat za potrebe odeljenja za anesteziju, intenzivnu terapiju i negu. U Srbiji će sutra biti iznad većeg dela zemlje oblačno i malo hladnije, ponegde sa slabom kišom ili rosuljom. Na jugu i jugoistoku Srbije promenljivo oblačno i suvo vreme sa periodima sunčanog vremena. Najniža temperatura od 7 do 11, a najviša dnevna od 12 do 15 stepeni. Prognoza vremena je poslednja informacija u današnjim vestima. Hvala vam na pažnji.